Srbija je lider u primjeni sistema dualnog obrazovanja od svih zemalja u okruženju, izjavila je Ursula Reynold, predsjednica Saveta za dualno obrazovanje Švajcarske, koja je izradila master plan za sprovođenje kvalitetnog procesa reforme obrazovanja zajedno sa Ministarstvom prosvete Republike Srbije i Privrednom komorom Srbije. Ona je obišla kompaniju Standard Furniture Srbija u Ćupriji, gde se sistem dualnog obrazovanja primenjuje pune 2 godine. Tu je zatekla učenike tehničke škole 1. i 2. godine koji su joj preneli svoje iskustva o istovremenom učenju i radu u fabrici. Jako sam zadovoljna svime što sam vidjela u Ćupriji. Drago mi je što je učenika iz godine u godinu sve više. Ova kompanija je odličan primjer dobre saradnje na relaciji škola i lokalna samouprava. U razgovoru sa učenicima shvatila sam da oni vole to što rade. Dualno obrazovanje je dugoročan proces i drago mi je što se u Srbiji lepo realizuje i razvija, pa je sada ona postala uzor drugima. Ova kompanija je vrlo uspešna i predstavlja odličan primjer konkretnog učenja kroz rad, a saradnja sa školom i lokalnom samoupravom je na veoma visokom nivou, naglasila je Ursula Reynold. Gabriela Grujić, pomoćnica ministra prosvete i direktorka Kancelarije za dualno obrazovanje, pozdravila je način rada koji sprovodi kompanija Standard u saradnji sa tehničkom školom i lokalnom samoupravom, tim pre što lokalna samouprava stipendira učenike na deficitarnim zanimanjima. Ona je naglasila da je prošlo punih 6 godina od kako se sistem dualnog obrazovanja po švajcarskom modelu primenjuje u Srbiji i da su rezultati iz godine u godinu sve bolji. Sve se više firmi uključuje, a što je najvažnije, broj dece zainteresovanih za deficitarna zanimanja raste, rekla je ona. Trenutno ih je u sistemu dualnog obrazovanja oko 4000. Ja sam danas imala priliku da razgovaram sa učenicima koji se školuju po dualnom modelu na profilu operator za izradu nameštaja, jedan vrlo kompleksan profil, odnosno standard kvalifikacije koji ima čak 3 izlaza, i stolar, i tapetar, i lakirer. Dakle, devojke Aleksandra, Una i Dana su sa velikim zadovoljstvom pričale o svom boravku u kompaniji, čak su rekli da su zainteresovanije za časove učenja kroz rad u kompaniji, ali im je dragoceno teorijsko iskustvo koje imaju u školi, da mogu da vrše selekciju teorijskih znanja i da zapravo saznaju da njihovo znanje i vredi. Učenje kroz rad je put uspešne poslovne karijere, rekla je Gabriela Grujić. Podršku sistemu dualnog obrazovanja na svoj način pruža i Privredna komora Srbije kroz animiranje kompanija. Trenutno ih je 850, rekla je Mirjana Kovačević, rukovodilac Centra za edukaciju i dualno obrazovanje Privredne komore Srbije. U narednoj školskoj godini pridružit će nam se još 100 kompanija i omogućiti realizaciju 72 obrazovna profila pripremljena za realizaciju po dualnom modelu. Ono što je bitno za nas sve jeste da ovaj sistem u Srbiji podržavaju mikro i male kompanije. Znači, preduzetnici mikro i male kompanije u Srbiji čine 60% od ovog ukupnog broja kompanija koji učestvuju u dualnom obrazovanju, te mi pozivamo ostale iz grupe srednjih i velikih da prepoznaju benefite ovog modela i da se uključe u ovu veliku porodicu. Kompanija Standard, lokalna samouprava i tehnička škola pružit će sve potrebne uslove za razvoj sistema dualnog obrazovanja i njegovu primjenu, čulo se tokom razgovora u fabrici. Konkretno danas smo imali razgovore i sa opštinom Ćuprije, koja nas je jako podržala u sistemu i dalje to radi, i sa srednjom tehničkom školom u Ćupri, da uđemo u projekat javno-privatnog partnerstva na način da dobijemo od opštine, od škole zgradu, da oni stave na raspolaganje, a mi ćemo da ih opremimo mašinama, da praktična nastava bude još efikasnija i naravno to će nama da pomogne, nama kao firmi, međutim i našim đacima, da postanu još bolji. Mi svaki godin upisujemo nove obrazovne profile u skladu sa potrebama naših preduzeća na teritoriju opštine Ćuprija. Ove godine mi ćemo imati uskoro i stipendije. Inače, stipendije su namenjene pre svega učenicima deficitarnih zanimanja, tako ove godine su malo povećani iznosi, smanjeni su neki uslovi, tako da mislimo da će biti više prijavljenih. Trenutno je ovde na praksi 16 učenika, 7 učenika 2. godine i 9 učenika 1. godine. Ono što bih naglasila jeste da ove godine imamo čak 6 devojčica koje su se opredelile za ovaj smer. Posebno smo zadovoljni što je smer operator za izradu nameštaja odabralo 7 učenica kojih imamo u ovoj godini.
Od naredne školske godine se pridružuje jedan novi smer, učenici drugog razreda industrijskog mehaničara, pet novih učenika. I za nas je to veliko zadovoljstvo da već kao neki mladi pioniri i dve godine iskustva u dualnom obrazovanju već smo dostigli nivo da na kraju i profesor Reynolds poseti našu fabriku i uveri se kako dualni sistem obrazovanja funkcioniše u Srbiji. Učenici su zadovoljni, kažu da mnogi vide sebe u ovom poslu u budućnosti, a neki će i naslediti porodičnu tradiciju. Zato što mi otac ima strugaru i otac mi se bavi ovim poslom i htela sam da nastavim njegovim stopama. Zanimljivo je i nije teško. Jel ima perspektive? Šta ćeš poslije da radiš? Pa, možda ću da nastavim ovaj posao, da kažem. U ovoj firmi ili nešto drugo? U ovoj firmi. Šta ćeš poslije? Pa, možda ću ovo. Hoćeš da otvaraš privatnu firmu možda? Pa, ako bude imalo prilike. Kompanija Standard, lokalna samouprava i tehnička škola su postali primer dobre prakse i odlične saradnje koja dugoročno može doneti samo uspeh.